Broj umrlih od koronavirusa porastao je na 362, čime je premašen broj žrtava SARS-a u Kini iz 2003. godine. Broj obolelih od koronavirusa također je porastao i sada je njime širom sveta zaraženo više od 17.300 osoba u 27 zemalja. Kineski naučnici saopštili su da je sve više dokaza da su slepi miševi prenosioci novog koronavirusa u Kini. U dva članka objavljena u časopisu Priroda naučnici su objasnili da su analizom genoma nekoliko pacijenata iz Wuhana utvrdili da je taj virus veoma nalik virusu SARS-a. Stefan Vojnić, star 27 godina iz Beograda, koji se sa još troje državljana Srbije nalazi u karantinu u francuskom gradu Aix-en-Provence, posle transporta iz kineskog Wuhana kaže da su uslovi u karantinu više nego korektni, a da je putovanje iz Kine u Francusku proteklo sa dosta stresa i napetosti zbog procedura i potencijalnih zaraženih. Kod srpskih državljana potvrđeno je da nisu zaraženi koronavirusom, ali svi oni, dodaje Stefan, svakako će u karantinu na jugu Francuske morati da provedu još 14 dana. Inače, Kini su trenutno potrebne medicinske maske kao i zaštitna odela i naočare, izjavila je portparolka Ministarstva spoljnih poslova. Ona je rekla da su neke zemlje, među kojima i Južna Koreja, Japan, Kazahstan i Mađarska, već poslale medicinske potrepštine. Kineske fabrike mogu dnevno da proizvedu 20 miliona maski, ali masovni porast potražnje znači da to nije dovoljno. U međuvremenu ministar spoljnih poslova Ivica Dačić primio je ambasadorku Kine Chen Bo, koja ga je informisala o razvoju situacije u Kini povodom izbijanja koronavirusa i merama koje tamošnja vlada preduzima. Ministar je izrazio zahvalnost na pomoći koje su kineski državni organi pružili našim diplomatsko-konzularnim predstavništima u Pekingu i Šangaju oko povratka naših državljana iz Wuhana, to jest provincije Hubei. Pošta Srbije zamolila je za razumevanje korisnike usluga jer će obustavljanje letova ka Kini uticati na razmenu pošiljaka. Pošta je obaveštena od avioprevoznika Lufthansa i Lota da su, radi sprečavanja širenja koronavirusa, letovi prema Kini obustavljeni do daljnjeg, što će uticati na poštansko poslovanje.